Pripadnici policijske uprave Valjevo su sinoć u 19 sati priveli istražnom sudiji više lica osumnjičenih za izvršenje teških krivičnih dela. Privedeni su i saslušani osumnjičeni Zoran Jeličić, rođen 1968. i Milan Lazarević, rođen 1970. zbog postojanja osnovane sumnje da su izvršili krivično delo teškog ubistva. Aleksandar Bošković, rođen 1984. Aleksandar Pavlović, rođen 1970. Nebojša Goloskoković, rođen 1980. i Milan Milinković, rođen 1965. zbog postojanja osnovane sumnje da su izvršili krivično delo zločinačkog udruživanja. Posle saslušanja, koje je završeno u ranim jutarnjim satima, istražni sudija je osumnjičenima odredio pritvor.